da se oporavi. Evo ga ponovo u timu. Prodor Mijatovića, solo prodor, prilika za Mijatovića. U debiju za Partizan protiv svog matičnog kluba Predrag Mijatović postiže pogodak. Partizan budućnost 2:0. Miletić sada je poslužio Mijatovića, solo prodor Mijatovića, otvoren mu je put prema golu, juri ga Pupovac, Mijatović i gol. 3:1. Predrag Mijatović. Slobodnog udarca u izvođenju Predraga Mijatovića. Opet je tu i Višnjić i Stevanović, ali šutirat će Mijatović. Drugi pokušaj i 3:1. Mijatović. Kučmarović na mestu desne kolotke. Bogdanović odlično Pogledajmo još jednom. Isplatila se ova velika želja, ovo veliko htenje Partizanovih fudbalera da savladaju golmana Lekovića. Odličan prodor Bogdanovića. Nije uspela Crvena zvezda da izdrži te silovite pritiske. Ali lopta ponovo za Partizan. Mijatović. Jokanović ima jak udarac iz daljine, ali odlučio se. 1:0 za Partizan. Brnović ili Mijatović. Predrag Mijatović. Pogledajte još jedanput kombinaciju Jokanović, Mijatović i pogledajte kakav lep gol Predraga Mijatovića.